Bismillah, walhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, emma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dobro došli u još jedno naše druženje u okviru serijala Čestiti potomci. Govorili smo o vezivanju djeci za obavezne ibadete u što se ubraja obavljanje namaza pored tih obaveznih ibadeta neophodno je da djecu vezujemo i za ibadete koji su dobrovoljnog karaktera. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala "Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda." I probdi dio noći u namazu. To je samo tvoja dužnost. Gospodar tvoji će ti na onome svijetu hvale dostojno mjesto darovati. Sura al-Isra 79. ajet. Uzvišeni Allah naređuje svome poslaniku sallallahu alaihi sellem, da jedan dio noći provede u namazu, u noćnom namazu. To je samo dužnost za njega, dakle dužnost obavezno. Međutim, što se tiče ostalih ljudi, to je na dobrovojnoj bazi gospodar tvoj će ti na onome svijetu hvale dostojno mjesto darovati. Buharija i muslim bilježe da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao da uzvišeni Allah kaže Ko se meni približi za jedan pedalj, ja ću se njemu približiti za jedan lakat. Ako se on meni približi za jedan lakat, ja ću se njemu približiti za jedan korak. Ako mi priđe hodajući, ja ću njemu trčeći. Muslim prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Svakome robu muslimanu koji Allahu uzvišenom pored farzova a dnevno klanja 12 dobrovoljnih rekata, Allah će mu u džennetu sagraditi kuću. U istinu, klanjanje dobrovoljnog namaza, klanjanje pored obaveznog namaza, dobrovoljnog namaza, je velika prilika da čovjek zala, zaradi i zasluži kod Allaha te bareka ala veliku nagradu. Onaj ko bude u toku dana klanjao 12 dobrovoljnih rekata odnosi se na pritvrđene sunnete, Allah će mu sagraditi kuću u džennetu. Vidite, mi na ovom hadijetu treba malo da zastanemo. Ako je poslanik Alehi Salatu Veselam rekao da će svakome robu, svakome čovjeku, muslimanu, koji Allahu uzvišenom pored farzova dnevno klanja 12 dobrovodnih rekata, Allah će mu sagraditi kuću u džennetu. Kad bismo to uporedili sa ovo životom, Možete li zamisliti šta bi ljudi bili spremni uraditi kada e, samo u jednom danu, kada bi im bilo obećano da će im neko dati neku kuću, dati neki stan, dati neku garsonjeru. Ama kad bi mu neko obećao dati sto maraka dnevno, zaista bi se jako potrudili da zarade ono što im je obećao čovjek. Međutim, vidite, Allah te bareket hala ispunjava svoja obećanja. I ako mi, odgajajući djecu, budemo uspjeli da im predstavimo islam onakvim kakav on u stvarnosti jeste, oni će se mnogo više truditi da zasluže nagradu kod Allaha Đalašanu. Mnogo više će se truditi. Ako tu ne budu dobro razumjeli, onda neće to biti onaj trud koji se priželjkvi. Jer kogod nije svjestan veličine ove nagrade, on se neće toliko truditi da tu nagradu zaradi. Ali ako je svjestan veličine nagrade, on će se onda zaista dobro potruditi. Dakle, klanjanje pritvrđenih sunneta u toku dana ima za rezultat da Allah Đalešanuhu takvom čovjeku sagradi kuću u džennetu. Dvorac dobije u džennetu. Ja, Rab. A koji su to pritvrđeni sunneti? To su vam dva rekata sabahskog sunneta, To su vam četiri rekata podnevskog sunneta i dva rekata podnevskog sunneta. Dakle, četiri rekata prije farda i dva rekata poslije. Zatim dva rekata akšamskog sunneta i dva rekata jacijskog sunneta. Dakle, onog sunneta koji se klanja poslije farda namaza. To su pretvrđeni sunneti. Ko to bude klanja u toku dana, Allah će mu sagraditi kuću u džennetu. Vidite, ako roditelji vode i brigu o tome, odgajat će djecu na ovim vrijednostima. Naravno, neće forsirati malu djecu da to nužno djeca moraju raditi, ali će ih podučavati ovim principima kako bi djeca zavoljala namaz. Kako bi djeca, kada budu stasala, uistinu se maksimalno trudila da zasluže nagradu kod da lašanu. Naravno, dok su djeca manja, djeca će klanjati fardove, e, obavljat će namaz, dakle, privoljavat ćemo ih da obavljaju namaz, e, da zavole namaz, ali ćemo ih podučiti ovim principima. Nećemo ih silom tjerati da klanjaju na file, nego ćemo ih podučavati tome da se oni trude da se natječu u postizanju nagrade kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pod nafilom se smatraju, dakle, dobrovoljni ibadeti koji ne spadaju u obavezne namaze, ne spadaju, dakle, u, e, u ono što nam je Allah Želešanu propisao kao fard. Nama je propisano namaza dva rekata sabahskog farda. Propisan nam je podni namaz i sadrži četiri rekata. Ikindija četiri rekata, akšan tri i jacija četiri. To su obavezni namazi. E, dva rekata sabahskog sunneta, klanjaju se prije farda, to je pritvrđeni sunnet. Četiri rekata podne prije farda, to je dakle podnevski sunnet prvi. Podnevski sunnet drugi, dva rekiata akšamskog sunneta klanja se poslije farda i dva rekiata jacijskog sunneta klanja se poslije farda. To su dakle pritvrđeni sunnet. oni sunneti prije ikindijskog farda i prije jacijskog farda To su sunneti koji nisu pritvrđeni. Dobrovoljni namazi obavljaju se u mnogobrojnim prilikama. Zaista smatram da je bitno da se upoznamo sa tim određenim ibadetima, sa tim dobrovoljnim namazima, nekim od tih dobrovoljnih namaza koji su preporučeni da se obavljaju i da se upoznamo i sa nekim dobrovoljnim vidovima posta. Ne znam koliko će nam vrijeme dozvoliti da govorimo sve u jednoj emisiji, ali ako ne stignemo završiti ovu tematiku, inša Allahu ta'ala, govorit ćemo o tome u narednom druženju. Bitno nam je da ovu tematiku obradimo, da kao odgajatelji imamo to pred sobom i kao motiv da se mi sami potrudimo više, a zatim da nam to bude dobra uvertira da i djeci koju odgajamo, ponudimo puno više e, informacija o e, ibadetima kojima će se približiti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala i na taj način, naravno, e, podstaći ćemo djecu da se e, odgajaju u duhu islamskih principa i na taj način ćemo ih čuvati od devijantnih ponašanja. Od neobaveznih namaza, dakle od nafila namaza, od dobrovoljnih namaza i salatu duha. Kakav je to namaz? Kada se on klanja? To je namaz koji se klanja uh, kada sunce iziđe i malo odskoči i klanja se do predzeval, do predpodne. Dakle, to je prije podnevni namaz. Muslim prenosi od Aisha radi Allahu ta'ala anha. Allahu poslanik sallallahu aleyhi ve sellem klanjao je četiri rekata salatu duha, a ponekad i više. Muslim prenosi od Ummu Hani radijallahu anha da je vjerovjesnik sallallahu alaihi vasallam klanjao osam rekata. Ipak najmanji broj rekata duha namaza je dva. Može se klanjati četiri, kako je to preneseno u jednoj predaji, a najbolje je klanjati osam rekata kako je preneseno u drugoj citiranoj predaji na svakom čovjeku je dakle da odabere koliko može klanjati, koliko želi klanjati. Može klanjati dakle svakoga dana, samo dva rekata duha namaza i on se uvraja u osobe koje čuvaju duha namaz, odnosno koje klanjaju duha namaz. kao što sam napomenuo, dakle, vrijeme klanjanja ovog namaza je od kad sunce, dakle, odskoče, od kad sunce iziđe i traje do pred sam, do pred zeval, Dakle, od prilike, recimo, neki možda sat vremena do povodne namaza. U istinu, salat od duha je jedan od namaza koji treba obavljati, jer insan svakoga dana treba da udjeli sadaku na svaki svoj zglob, a u klanjajući dva rekata, salat od duha, insan je ispunio tu svoju obavezu. Zato je bitno da mi sami se potrudimo da obavljamo ovaj dobrovodni namaz koliko nam koliko možemo. Nije ovo dakle obavezni namaz, ali oni koji žele da se natječu u dobru iskoristit će priliku ako i ne stignu da svaki dan obave ovaj namaz nastojaći da to što češće čine. Druga vrsta namaza je salatul awwabin, odnosno pokajnički namaz. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže nema tog čovjeka koji nešto pogriješi pa se pokaje, pa ustane i uzme abdest, klanja dva rekata i zamoli Allaha da mu oprosti, a da mu Allah neće oprostiti. Hadith je Hasan i bilježi ga at termiti. Znači čovjek pogriješi nešto, svjestan da je pogriješio, odluči da se pokaje, Zatim mustani abdesti se, klanja dva rekata i zamoli Allaha Želešanu za oprasti. Allah će mu oprastiti. Poslanik Ali Sotu Selam kaže da će Allah Želešanu takvom čovjeku oprastiti. Ko to od nas ne griješi? Samo se pitamo koliko se u istinu Allahu uzvišenom kajemo. Da li se dovoljno kajemo Allahu subhanahu wa ta'ala? Da li ulažemo dovoljno napora u približavanje Allahu subhanahu wa ta ta'ala? Da li ulažemo dovoljno truda u pokajanje, u istilfar, u spominjanje Allaha džendašanu? I na kraju krajeva, u procesu odgoja djeci, moramo djecu podučiti ovom vrlo važnom principu u islamu, a to je teuba ili pokajanje. Djecu trebamo naučiti da će oni u životu pogriješiti, ali da pogreška nije kraj dunjaluka. Pogreška je nova prilika za pokajanje i popravak. Kada čovjek pogriješi, Allah uzvišenom će se iskreno pokajati, klanjati će dva rekata, zamoliti Allaha želešanu za oprost, Allah će mu oprostiti. Uistinu, onaj ko bude ovo razumio, taj će se sasvim dovoljno potruditi da i sam prakticira ovaj namaz, to jest da klanja dva rekata kada nešto pogriješ i zamoli Allaha Čalašanuhu za oprost, da bi mu Allah oprostio. Ali tome ćemo podučiti i djecu, pa i da naša djeca budu svjesna svojih pogrešaka da ne istrajavaju u grijesima nego kada pogriješe, da se Allahu uzvišenom pokaju i da popravi svoje postupke. Ostanite dalje uz Televiziju 5. Vraćamo se nakon kratke pauze. Dobro došli ponovo u serijal Čestiti potomci. Govorimo o dobrovoljnim namazima e, koji trebaju da posluže i nama kao odgajateljima, ali i našoj djeci koju odgajamo e, kao način i metod da se približimo Allahu subhanahu wa ta'ala i da težimo većoj nagradi kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zaista namaz odvraća odružnih i razvratnih dijela. I ako djecu budemo odgojili da obavljaju obavezne namaze, već smo uradili mnogo toga. Ali obavljanje dobrovoljnih namaza je u istinu velika prilika za mnoštvo dobrih dijela i za čišćenje duše, za borbu za veći stepen u džendetu. Jedan od namaza koji je preporučio Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem da se obavlja jeste i tehijetul mesđid. A to je namaz u čast džamije odnosno namaz kao pozdrav džami. Kada čovjek dakle uđe u džamiju, treba da nešto klanja. Muslim prenosi od Ebu Qatadi radijallahu ta'ala anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao Kada neko od vas uđe u džamiju, neka ne sjedne dok ne klanja dva rekata. Dakle, kada neko uđe u džamiju, neka ne sjeda prije nego što klanja dva rekata. Neka ne uđe u džamiju pa sjedne. Poslanik Alehi Salatu Veselam je jedne prilike vidio čovjeka koji je ušao dok je on držao hutbu i sjeo je. On ga je prozvao i rekao mu ustani klanjaj dva rekata. Dakle, kada čovjek uđe u džamiju, a recimo nije još učio ezan za namaz, pa nije počeo da klanja neko sunnete, trebao bi da sačeka ezan, hoće da sačeka ezan, klanjajte prvo dva rekata pa sjednite i sačekajte on da je zad. Ta dva rekata e, je poslanik alejs salatu selam preporučio da se klanjaju. Kaže kada neko od vas uđe u džamiju neka ne sjeda, jedan vid narodbe poslanika alejs salatu ve selam. Dakle, odnosno zabrani da se sjeda. E, neka od vas e, kada neko od vas uđe u džamiju neka ne sjeda dok ne klanja dva rekata. Dakle nemoj sjedati prije nego što klanjaš dva reka'ata nažalost, kod nas ovo i nije baš praksa koja uveliko živi. Iako je počela zaživljavati sve više ljudi koji klanjaju ovaj namaz, vjerujem da bi klanjalo, da bi još mnogo ljudi klanjalo da znaju da to trebaju tako uraditi, pa koristim ovu priliku da pojasnim ovo pitanje. Kada uđete u džamiju petkom, e, sačekat ćete još ezan, nije, klanjajte dva rekata. Kada uđete na podne namaz, došli ste 10 do, 12 ili 10 do 1 u ljetnom periodu, e, sačekat ćete podne namaz, klanjajte dva rekata namaza. Ušli ste u džamiju, klanjajte dva rekata prije nego što sjednite. Pa želite da klanjate sunnet poslije, klanjajte sunnet poslije. Ali klanjajte dva rekata tahijatul mesčeda. Jedan od dobrovoljnih namaza je i sunnetul rudu. Šta to znači? To su dva rekata nakon što čovjek uzme abdest. Dakle, kada čovjek uzme abdest u toku dana, a nije neki propisani namaz, ne, nije uzeo abdest zbog nekog propisanog namaza, nego se abdestio da ima abdest, neka iskoristi priliku i neka e, klanja dva rekata. Bukharija prenosi hadith od Ebu Hureyre radi Allahu ta'ala anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem jedne prilike rekao Bilal. Reci mi koje se najbolje dijelo uh, e, uradio e, od kako si primio islam. Jer sam čuo lupkanje tvojih nanula predamnom u džennetu. Bilal mu je na to rekao, ništa nije vrijedno spomena osim toga što sam uvijek poslije usima, uzimanja abdesta bilo noću ili danju klanjao onoliko koliko mi je propisano. Dakle, kad god bi uzeo abdest, uvijek bi klanjao. Dva rekata ili eventualno više. Ali kad god bi se abdestio, klanjao bi nešto. I ovo je u istinu prilika onima koji se mnogo trude da kada uzmu abdest, klanjaju makar dva kratka rekata, ako im to vrijeme dozvoljava, jako su u prilici da klanjaju. Jer u istinu, na ovaj način, i podučavajući djecu, zaista ih vezujemo za Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, djeca na ovaj način osjećaju da robuju Allahu čalašanu. Osjećaju da njihovi postupci svakodnevno moraju biti posvećeni robovanju uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Čak kada se abdesti, želi da prouči nešto od Kur'ana, neka klanja dva rekata. E, onaj ko bude zaista živio ovakav život, taj će prenijeti tu pozitivnu energiju i na svoju djecu. E, to će biti motivacija i njegovoj djeci da se i oni trude i natječu sa svojim roditeljem u tome. Nažalost, mi smo, da kažem ovdje kod nas ljudi na našim prostorima, u velikom deficitu u pogledu obavljanja obaveznih namaza. Ljudi su nemarni prema obaveznim namazima, a o dobrovoljnim za neke ljude je suvišno i govoriti. Jer e, oni ne poznaju obavezne namaze. Nažalost, mnogi ljudi ne znaju nikako klanjati namaz. Nosi muslimanska imena, ali ne znaju ništa u islamu. Samo su im imena muslimanska sreo sam mnogo ovaki, ovakvih e, i želim sada samo da istaknem potrebu da o ovome više govorimo i želim da podstaknem one koji ne znaju klanjati namaz neka nauči. Nemojte se stiditi, nemojte se ustrušćavati, nego požurite i naučite klanjati namaz. Nije namaz teško klanjati. Znači svi namazi se tako reku čisto klanjaju. Prva dva rekata u svih pet dnevnih namaza su ista. I u sabah, podne i kindi, akšama, jaci, ista. I u džumej, Ista. Dva rekata, farda, ista. U svim namazima. Oni namazi koji imaju tri rekata poput akšama ili četiri rekata poput podne i kindije i jacije, na trećem i četvrtom rekatu samo se uči bismillah i fatiha. Sve isto. Na trećem i četvrtom rekatu se samo uči bismillah i fatiha. Ostalo postupci u namazu su svi isti. Dakle, nije teško naučiti i klanjati, samo je potrebna volja, potrebna je motivacija. Potrudite se, Allah vas nagradio I naučite klanjati namaz Ako ne znate Ako već znate, potrudite se da naučite Više o namazu, kako biste namaz oživljavali Naučite značenje fatihe, naučite značenje Sure kul huvallahu ahad Naučite značenje uh, Sure kul audbi rabbil fara Kul audbi nas Ako znate više sura, naučite njihova značenja Koliko znate Jer to vam pomaže u boljoj koncentraciji I boljoj posvećenosti namazu Naučite šta znači subhana rabbi al-azim, šta znači subhana rabbi al-ala, šta znači sami Allahu liman hamida, šta znači rabbena reka al-hamd ili rabbena reka al-hamd. Kada naučite šta znači to, onda ćete se moći više posvetiti ibadetu. Dakle, da razmišljate o onome što govorite, da razmišljate o onome čime se obraćate svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Uh, jedan od najvrijednijih namaza, najvrijedniji namaz uh, mimo obaveznih namaza je salatul lejl, odnosno noćni namaz. Tirmidhi prenosi od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu da je vjerovjesnik sallallahu aleyhi ve sellem rekao najvrijedniji namaz nakon farza je noćni namaz. Najvrijedniji namaz nakon farza je noćni namaz. I to naravno noćni namaz se klanja u posljednjoj trećini noći. Ono vrijeme sahura. U vrijeme sahura muslim prenosi od džabira koji kazuje da je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao U toku noći ima jedan trenutak u kome ako čovjek musliman zatraži od Allaha neko dobro od ovo svjetskih ili ahiretskih stvari, Allah mu ga daje. A taj trenutak je u svakoj noći. Dakle, svake noći imamo priliku da se obratimo Allahu Đalešanu. Ako pogodimo taj trenutak i zamolimo Allaha Đalešanu, Allah će nam to dati. E, zato oni koji osjećaju slast ibadeta, osjećaju slast u noćnom namazu, jako dobro razumiju e, pojentu ovoga o čemu govori. Oni jako dobro to razumiju. Oni koji nisu osjetili slast namaza općenito i nisu osjetili slast noćnog namaza, teško im je zapojmiti da čovjek ustane dok drugi mirno spavaju i da on sad klanja namaz i da plače i da upućuje dovo Allahu Đalešanu, moli za svoje ukućane, moli za svoje roditelje, moli za sebe, moli Allaha da mu oprosti, moli Allaha da ga uvede u džennet. To je za neke ljude nesvatljivo. Samo pričaju o Dunjaluku i njegovim ukrasima zaista u neka društva kada dođete Allah subhanahu wa ta'ala se skoro ne spominje. Od mnoštva spominjanja dunjalučkih ukrasa i mnoštva spominjanja i metka i svega onoga što je vezano za dunjaluk, ljudi nemaju kad Allaha uzvišenog spomenuti. A blago se onima kojima su društvo ljudi koje kada sretnu, odmah ih podsjeti na Allaha želešanu. Odaberimo društvo onih koje kad sretnemo uvijek će nas podsjetiti na Allaha subhanahu wa ta'ala. Uvijek nas podsjećaju. Ne možemo ih sresti, vidjeti da nas ne podsjeti na Allaha žadlaša. Čim ih vidimo, sjetimo se Allaha subhanahu wa ta'ala. Od njihove dobrote i njihovog ukazivanja na dobro i pozivanja na dobro i podsjećanja na Allaha subhanahu wa ta'ala, čim ih sretnemo, odmah nas podsjeti na Allaha subhanahu wa ta'ala. Tirmidi bilježi od Ebu Umame koji kazuje da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao obavljajte noćni namaz jer je on odlika čestitih ljudi. A mi pričamo o uh, odgoju čestitih potomaka. Noćni namaz je namaz koji je odlika čestitih ljudi. Ako mi kao odgajatelji budemo obavljali noćni namaz i budemo djecu odgajali na noćnom namazu Budemo im govorili o tome, budemo ih podsticali na to. Nećemo mi djecu malo sad forsirati, budi djete, jedva ga probudimo na saba. Ali da govorimo o vrijednosti noćnog namaza, da, da im to približavamo. Kada stasaju već da znaju da trebaju klanjati noćni namaz e, i kada dođu u godine u kojima to već mogu učiniti, e, roditelj će probuditi svoje dijete, da obavi noćni namaz, pitat će ga, klanjaš li noćni namaz, ustaneš li, klanjaš li kada noćni namaz, sjećaš se Allaha podsticaće podsticat će svoju porodicu na noćni namaz. Jer u istinu, noćni namaz je odlika čestitih ljudi. Blizina vašem gospodaru, kaže poslanik Alehi Svato Salam, za loša djela i zapreka od činjenja grija. Noćni namaz se sastoji od najmanje dva rekata, dok za najvišu granicu nemamo ograničenje. Dakle, noćni namaz e, može sadržavati samo dva rekata, a e, može imati deset rekata pa i više od toga. Poslanik Alehi Salatu salam, bi klanjao e, osam rekata e, noćnog namaza, e, ali nismo mi ograničeni na taj broj. Pa neko ko bi klanjao više, neka se fokusira na ono što se uči u namazu. Ponekad ljudi samo broje da se mogu hvaliti drugima koliko su klanjali. Ja sam kani, klanjao sto rekata noćnog namaza. To sam sve uradio, ne znam ja za sat vremena. Šta si uradio ti sto rekata? Koliko to traje rekata? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Noćni namaz je qiyamul lejl, znači qiyam, da čovjek stoji, da uči Kur'an. Poslanik, aleyhi salatu wassalam, bi na namazu stajao dugo, da bi mu noge oticale od stajanja u namazu. Dakle, noćni namaz sadrži qiyam, sadrži ruku', sadrži seždu, to sadrži sve namazi, ali ako se namazi naziva qiyamul lejl, znači stajanje u namazu, treba učiti na qiyamu što duže možemo. Znači, kad kažemo što duže možemo, dakle, pojenta je u tome da učimo duže u namazu. Da ne biramo najkraće ajete, nego da polako klanjamo. Nemojte žuriti obavljajući namaz. Ni obavezne namaze, pogotovo. Klanjajte iskrušeno, ponizno, polako. Obožavate Allaha subhanahu wa ta'ala klanjajući namaz. Naučite djecu da klanjaju namaz krušeno, budite istrajni u tome. Oni dok su mali ne mogu usvojiti to tek tako. Ali ako budemo radili s njima, sa njihovim stasavanjem, doći će oni na taj stepen da će to u potpunosti razumjeti i da će se tako i odnositi prema namazu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته